Pevačica Jelena Krleuša često učestvuje u humanitarnim akcijama i uvek je spremna da pomogne, a sada se svima javno obratila putem svog profila na Instagramu. Naime, potrebno je da dečak Vukan Stojiljković, koji boluje od generalizovane slabosti mišića, što pre dobije odgovarajuću terapiju, a lek za to košta čak 2,5 miliona dolara. Pevačica je zbog ovoga izrazila negodovanje i istakla da ne može da veruje da su lekovi toliko skupi. Odbijam da poverujem da je čovek čoveku u stanju da naplati lek 2,5 miliona dolara. I to ne čovek čoveku, nego doktor bebi. Za bebin život. Na kakvoj mi to planeti živimo? Zar je to ono do čega je čovečanstvo došlo? Ko je stavio cenu na taj lek? Lek koji se daje samo bebama. Kako smo to kao ljudska rasa dozvolili? Ovaj lek mora da bude besplatan, napisala Jelena i pokazala da je poslala nekoliko poruka za pomoć Vukanu. Mali Vukan Stojiljković ima 7 mjeseci i 10. je beba za koju se cijela Srbija bori da dobije najskuplji lek na svetu. Vukanu i vi možete pomoći na sljedeće načine. Slanjem SMS poruke 1239 i pošaljite SMS na 3030.